Penzionisani rudari rudnika soli u Tuzli ove godine upriličili su tradicionalno okupljanje i proslavu aktiva penzionera. To je bila prilika da obilježe i Dan rudara Bosne i Hercegovine. Prije centralne proslave, koja je upriličena u prostorijama rudnika soli, grupa penzionera i njihovih mlađih kolega položili su cvijeće na spomeniku Husinski rudar koji se nalazi u krugu BKC-a Tuzla. Riza Mujkić, penzionir aktiva rudnika soli Tuzla. Danas je planirano, između ostalog, evo došli smo ovdje na ovu lokaciju da u ime aktiva penzionera rudnika soli položimo cvijeće da se sjetimo rudara i da se posjetimo na istoriju, rudarsku istoriju Tuzle i Tuzlanskog bazena iz 1920. godine kada su rudari Kreke podigli svoj glas protiv tadašnjeg režima i napravili bunu koja je posle ostala simbol borbe rudara za bolji život svih radnika rudara i svih ostalih radnika na nivou Tuzle. Selman Zahir, penzionir rudnika soli Tuzla, kaže da iako penzioneri nisu u nekom zavidnom položaju, barem ovaj jedan dan kada se okupe i druže, zaborave na svakodnevnicu. Zna se, mi penzioneri, a naročito u posljeratnog perioda, baš nismo u nekom zavidnom položaju zbog, da kažem, i materijalnog, a i kompletnog društvenog situacije u kojoj se nalazi i oni koji rade i oni koji su u penziji i oni koji ne rade. A međutim, mi bar jedan dan u godini zaboravimo na sve to, pa dođemo na rudnik. To je bila naša druga kuća. Razveselimo se, zapjevamo, ispričamo, evociramo uspomene, tako da nam to drži do idućeg dana rudara, onaj ko preživi. A ima nas dosta, hvala Bogu, živih, koji smo prisni i viđamo se u toku godine, posjećujemo se, obilazimo penzionere koji su bolesni, kad oni penzioneri koji ne mogu doći, odemo im u posjet, odnesemo im pakete, tako da održavamo to već više od 20 godina. Svoj praznik stari rudari proslavili su u društvu starih i mlađih kolega uz pjesmu Smijeh i veselje. Danas, zahvaljujući, ajde kažem, evo, uslovima, nama danas uprava rudnika i ovaj niz godina obezbijedi gore. Sem prostora obezbijedi nam i vrlo lijepu zakusku, muziku i druženje, čak uzme učešća i mlađe kolege koji još nisu penzioneri. Tako je danas 13. decembra, mi sjedimo, mi penzioneri i nekoliko naših mlađih kolega koji izraze želju da se druže s nama. I to bude vrlo lijepo sjelo. Nama, penzionerima rudnika, soli ovo bude ljepše nego Nova godina. Zato što se okupimo, koji se vidimo samo jednom u godinu, neke ne vidimo po nekoliko godina. Tako nastojimo da prenesemo naše iskustva mlađim kolegama, da se ova tradicija nastavi i da ovi mlađi nasleđuju ove aktivnosti koje sad mi vodimo. Današnji dan za penzionere rudnika soli, osim obilježavanja Dana rudara Bosne i Hercegovine, bila je prilika i da se uz pjesmu i veselje prisjete starih dobrih vremena rudarenja u rudniku soli. Tradiciju okupljanja penzionera nisu prekidali niti za vrijeme ratnih vremena, iako je tada okupljanje bilo skromno, nije bilo ništa manje veselo nego što je danas.